Kosovska kompanija za distribuciju električne energije saopštila je da je sa Elektroseverom potpisala ugovor koji ima za cilj normalizaciju distribucije i snabdevanja električnom energijom u opštinama Zubin Potok, Leposavić, Zvečan i Severna Mitrovica. Gasni interkonektor Srbija-Bugarska pušten je juče u funkciju. Kao alternativni pravac snabdevanja našoj zemlji osigurava energetsku bezbednost. Ceremoniji puštanja u rad gasovoda, vrednog 94 miliona evra, u mestu Trupale kod Niša, prisustvovali su predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, predsjednik Bugarske Rumen Radev, predsjednik Azerbejdžana Ilham Alijev i ambasador Evropske unije u Srbiji Emanuel Žiofre. Povodom Međunarodnog dana ljudskih prava i 75 godina od donošenja Univerzalne deklaracije ljudskim pravima, ministar za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog Tomislav Žigmanov dodelio je zahvalnice partnerima iz javne uprave, medija, civilnog društva, lokalne samouprave, akademske zajednice i drugih organizacija i institucija, kao i istaknuti pojedincima za podršku u napređenju ljudskih prava u Srbiji. Žigmanov je na svečanosti u Pedagoškom muzeju u Beogradu naglasio da je ministarstvo u toku prošle godinu dana sve aktivnosti usmeravalo na to da uvek podsjećaju na vrednosti vizije koje su sadržane u Univerzalnoj deklaraciji o ljudskim pravima Ujedinjenih nacija. U novi ciklus funkcionalnog osnovnog obrazovanja odraslih, Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Smederevo uključila je ove školske godine 40 nezaposlenih lica. Program funkcionalnog osnovnog obrazovanja odraslih na području Podunavskog okruga Nacionalna služba za zapošljavanje realizuje kroz saradnju sa osnovnim školama Dositej Obradović iz Smedereva, Radica Ranković iz Lozovika i Heroj Radmila Šišković iz Smederevske Palanke. Crveni krst Velike Plane u sredu 13. decembra organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija se sprovodi u holu Centra za kulturu Masoka od 9 do 14 časova. Crveni krst apeluje na naše sugrađane da se uključe i u predstojeću akciju i potvrde svi zajedno titulu šampiona solidarnosti za ovu godinu. Sutra u 12 časova u biblioteci Radoje Domanović biće održan književni matine na kome će govoriti Jovica Nikolić, pisac tautogramskih priča. Svaka reč svake od priča počinje istim slovom, zbog čega Jovica Nikolić iz Lapova bio kandidat za Guinnessovu knjigu rekorda. Pored promocije zbirki priča Perini i pajtaši i od A do Š, prisutni će moći da vide izložbu njegovih majarskih radova za koje je dobio nagrade. Sportski savez Velika Plana organizuje večeras dodelu nagrada najuspešnijim sportistima i sportskim organizacijama na teritoriji opštine Velike Plana za 2023. godinu. Dodela nagrade je u Domu omladine sa početkom u 19 časova. Početkom ove sedmice porast dnevnih temperatura u većini mesta, do 10 stepeni uz kratkotrajnu kišu. Jače na oblačenje i zahlađenje s kišom na planinama sa snegom uz pojačan severozapadni veter očekuje se u sredu sredinom dana na severu, a do kraja dana i u ostalim krajevima.